Pregovori Bosne i Hercegovine s MMF-om o novom kreditnom aranžmanu u prvi plan ponovo su doveli bankarski sektor naše zemlje, posebno u Republici Srpskoj. Propast dvije banke najbolje ilustrira stanje u kojem se nalazi bankarski sektor RS-a. Stručnjaci rješenje vide u Državnoj agenciji za bankarstvo, međutim vlasti Republike Srpske se protive. Bobar i Banka Srpske progutale su pola milijarde maraka depozita građana, javnih preduzeća, javnih ustanova i općina, i to pred nosom Agencije za bankarstvo Republike Srpske. Za struku nema dileme, treba nam Državna agencija za bankarstvo. Sa ekonomske tačke gledišta ovo što sad imamo je potpuno besmisleno. Prvo zato što se rastjepkava jedinstven ekonomski prostor, a drugo što se otvara prostor da se desi ovo što se desilo. U izvještajima o napretku Evropske komisije proteklih godina ukazivano je na blagi napredak Bosne i Hercegovine u oblasti finansijskih usluga, ali je u isto vrijeme ukazivano i na potrebu unapređenja koordinacije nadzora nad bankama. Centralna banka i entitetski supervizori su osnovali stalni odbor za finansijsku stabilnost. Međutim, nisu poduzeti daljnji koraci na preuzimanju AKI-a kao ni na osnivanju jedinstvene agencije na državnom nivou za nadzor nad bankarstvom. Unapređenje bankarskog i finansijskog sektora jedna je od tema u pregovorima Bosne i Hercegovine sa Međunarodnim monetarnim fondom o novom kreditnom aranžmanu. Formiranje Državne agencije za bankarstvo nije prihvatljivo za vlasti Republike Srpske. To bi bio direktan prenos nadležnosti, ja sam protiv toga, ali očekujem da će vlada Republike Srpske učiniti odgovornim agenciju u propast dvije banke. To ne mora biti uvijek krivična, može biti i profesionalna, stručna odgovornost. Ja vas molim još jedan put da pogledate reformsku agendu, tamo sve stoji u reformskoj agendi, nema jednog pitanja koji nije u reformskoj agendi. Reformska agenda tretira pitanje stabilnosti finansijskog sektora kroz harmonizaciju domaćih propisa sa direktivama Evropske unije i principima iz Bazela, uz istovremeno jačanje nadzora nad bankama od strane entitetskih agencija za bankarstvo. Stručnjaci ukazuju da bi reforme trebale voditi ka državnoj superviziji bankarskog sektora, jer je Agencija za osiguranje depozita samo jedan dio tog kruga. Oni tu ne žele upravo da imaju političku moć nad bankama i da mogu naređivati bankama šta da rade, a to u konačnici vidimo čemu vodi. U situaciji u kojoj imamo Agenciju za osiguranje depozita, a nemamo superviziju bankarskog tržišta na državnom nivou, ukazuju stručnjaci, račun velike bankarske afere u Republici Srpskoj platit će svi građani Bosne i Hercegovine. Kažu, državna bankarska supervizija mogućnost afere bi svela na minimum, a time i dodatno osnažila cjelokupnu ekonomiju.